Evo, poštovani gledalci, započinjemo ovaj stručni deo emisije, izdvojenu programsku celinu, kako se to naziva, pravim informacijama za sve vas koji završavate berbu trešnje vrlo brzo, a isto tako i berbu višnje, jer kakva god je cena, šta god da se dešava, moramo da mislimo i na narednu godinu, ako ćemo ozbiljno se bavimo tim poslom, ma šta da se izdešavalo ove godine, a rod se formira upravo posle ove berbe, već počinje nova sezona, nema odmora za poljoprivrednike. Sa nama ovdje je stručnjak Chemical Agro Save, Jovanka Petrović, koja obilazi naše voćnjake i možemo da kažemo, može da da jedan pravi savjet, verujemo, šta raditi posle berbe. Nema roda, rod je obran, dakle nema karence, nema brige o tim stvarima, ali već počinje formiranje roda za narednu godinu. Da, po završetku berbe uopšte oslobađanje biljke od roda već krajem juna obezbedit će i nesmetan formiranje pupoljaka za narednu godinu. Ipak da bi se formiralo pravilni pupoljci potrebno je naravno obezbediti da biljka ima dobro zdravstveno stanje i dobru kondiciju. U toku letnjih meseci obavezno je nastaviti sa zaštitom i sa negom voćnjaka, a to prvenstveno mislimo da sprečimo pojavu bolesti, štetne insekte i naravno da je pružimo potrebne makro i mikroelemente. Kako to da uradimo? Šta da radimo? U toku juna, odnosno u toku jula i avgusta, naša preporuka je primjena fungicida Odeon u količini 2 kg po hektaru. Primjenom ovog preparata mi sprečavamo konidijske infekcije od gljive Coccomyces hyemalis. To je poznata gljiva koja prouzrokuje mrku, pegavost, lista, višnje i trešnje. Jedan, da kažemo, i ekonomski najznačajniji patogen s obzirom da infekcije koje nastaju toku letnjih meseci mogu da dovedu i do prevremenog opadanja lista, a samim tim kasnije pojavu retrovegetacije i uopšte odnosno biljka ne može kvalitetno da se pripremi i za zimski period i naravno da formira pupoljke za narednu godinu. Da, to je sada ključ. Znači Odeon. Koliko stekli po hektaru? 2 kg? Odeon se koristi u količini 2 kg po hektaru, dva tretmana otprilike u razmaku od mjesec dana, u toku jula i avgusta i naravno kasnije kad bude došao jesenji tretman, tada već idu preparati na bazi bakra, tako da u tom periodu obezbedimo i manji infekcioni potencijal za narednu godinu, ali i prvenstveno konidijske infekcije. Možemo li da kažemo da to pomaže višnji, s obzirom da ona sad formira rod, ona sad formira te generativne organe za narednu godinu, ne formira ona cvet tokom zime, nego tokom leta, ovog leta, jel' tako? Jeste, zato upravo to dobro zdravstveno stanje neophodno obezbediti i posle berbe. Da. Čemo da dodamo nešto, neku ishranu možda? Da, ishrana u ovom periodu je posebno važna. I to, a neko bi rekao zašto, pa roda više nema. U ovom periodu, odnosno u letnjim mjesecima, mi treba da obezbedimo mikroelemente, odnosno elemente koji su najpotrebniji u fazi cvetanja. Poznato je da koštičavo voće prvo cveta, pa potom lista. Zato je za te faze su neophodni bor, fosfor, cink, a njih ćemo najbolje dodati u letnjim mjesecima kako bi biljka ima dovoljno prosto lisne mase, može da ih usvoji i da ih uskladišti i naravno koristi u fazi kada će biti najpotrebnije, a to je u fazi cvetanja. Da, pa ima neki preparat da ima istovremeno i bor i fosfor i cink? Naša preporuka je primjena foliarnog hraniva Vuxal Ascofol u količini 2 litre po hektaru i to sa prvim tretmanom sa fungicidom Odeon, a za drugi tretman sa ovim fungicidom Vuxal Mikroplant sa 1 litar po hektaru. Mikroplant, je to nešto novo, taj mikroplant? To je prosto đubrivo koje ima sve neophodne, odnosno kompleks različitih mikroelemenata, kvalitetno izbalansirani za vrlo različite, kako voće, povrće, tako i ratarske usave. Znači, Vuxal Mikroplant za drugi tretman. Za drugi tretman, za prvi Vuxal Ascofol i na taj način dajemo joj i bor koji je neophodan za fazu cvetanja i naravno kasnije mikroelemente. Mi se zahvaljamo uvijek od vas korisni savjeti. Naravno, eto, poljoprivrednici su čuli. Cena je takva kakva, ali valjda će biti bolje do godine. A sad se spremamo za to, do godine, za narednu godinu. Mi se zahvaljamo još jedanput ovim korisnim informacijama. Dakle, vidjeli ste šta savjetuju stručnjaci što se tiče višnje i trešnje, šta je bilo dobro. A sada vidimo ono što je veoma važno, šta iz ove godine, kakvi zaključci mogu da se izvuku vezano za pšenicu. Bili smo malo na poljima Srema. Harmonija u ishrani biljaka. Vuxal Super,